Prema poslednjim podacima Evropskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti, Srbija u poslednje 14 dana ima 51,4 zaraženih na 100.000 ljudi. Profesor dr. Petar Kočević najavio pre par dana da će Srbija veoma brzo ući u ljubičastu zonu sa više od 50 zaraženih na 100.000 stanovnika i to se u subotu zvanično dogodilo. Broj zaraženih raste iz dana u dan i juče je dostigao rekordnih 757 novo zaraženih. Prema pokazateljima ECDC od 0 do 15 zaraženih na 100.000 stanovnika je zelena korona boja, od 15 do 30 žuta, a od 30 do 50 je crvena. Ljubičastu boju počinje kada je zaraženo preko 50 stanovnika na 100.000. Srbija je sad u ljubičastoj zoni zbog skoka ukupnog broja zaraženih, rekao je Kočević. Prema posljednjim podacima Evropskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti, Srbija u posljednjih 14 dana ima 51,4 zaraženih na 100.000 ljudi. Ovaj stručnjak koji preko matematičkog modela prognozira kretanje koronavirusa naveo je zabrinjavajuće podatke. Iz dva modela koje sam radio vidi se da će se broj zaraženih od 100.000 stanovnika preći 65, a to znači da broj zaraženih može biti 720 i više na dnevnom nivou, objasnio još pre tri dana profesor dr. Kočević.